Potpisivanjem sporazuma gradonačelnika za klimu i energiju započet je proces u kojem se opština Čajetina obavezuje da će smanjiti emisiju ugljen dioksida i drugih gasova na teritoriji opštine za najmanje 40% do 2030. godine. Obavezuje se i na to da će sprovoditi aktivnosti na efikasnoj upotrebi energije i većom upotrebom obnovljivih izvora energije, što će dovesti do povećanja otpornosti prilagođavanja posljedica klimatskih promjena. Ti sporazumi sa tim međunarodnim institucijama i organizacijama koje se odnose na zaštitu životne sredine su izuzetno značajni za turistička mjesta kao što je opština Čajetina i mi već unazad nekoliko godina merimo količinu polena, merimo zagađenost vazduha, merimo kvalitet vode u rekama, tako da sigurno ćemo imati adekvatne podatke i ono što je najbitnije, ako se pojavi neka nuspojava na ovim našim instrumentima, mi automatski tada možemo da reagujemo i znamo šta je to što nam pravi probleme. Lokalne vlasti su u mogućnosti da utiču na promjene u ponašanju građana i bave se klimatskim i energetskim izazovima kroz usklađivanje javnih i privatnih interesa i integracija održivih razvoja energije u cilju lokalnog razvoja. U narednom periodu umrežiti sve ove podatke i imat ćemo jednu aplikaciju koja će biti instalirana i na samom Zlatiboru i može se instalirati na telefon gdje ćete automatski vidjeti te promjene koje se dešavaju u pojedinim sferama ili delovima teritorije opštine Čajetina. Znači što se tiče flore, faune, vode, vazduha, tako da je to nešto što je avangarda i napredak u smislu zaštite životne sredine. Sporazum gradonačelnika za klimu i energiju je inicijativa Evropske unije koja je pokrenuta 2008. godine. Ovaj sporazum se potpisuje kao deo grupe Zlatiborske oblasti koju čine grad Užice i opštine Nova Varoš, Čajetina, Priboj, Prijepolje, Arilje, Kosjerić, Požega i Bajna Bašta.